Kompanija Ars, benzinske pumpe, tranzit je špilja. Gorivo vrhunskog kvaliteta. Autogume Sava i Debika uz besplatnu montažu. Originalna ulja, maziva, filteri, autokozmetika i sva dodatna autooprema. Akumulatori Vesna, Varta, Topla i Bosch. Pile, Stil i Husqvarna. Tokom cijele godine plin za domaćinstvo, kućna dostava, lož ulja. Restoran sa domaćim i jelima sa roštilja, a u sklopu kompanije Ars, od sada i kafe bar na autobuskoj stanici sa velikim izborom svih vrsta pića. Autopraonica. Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540 i 052-428-541, špilja 052-448-155. Kompanija Ars. Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite novosti. U Kozarskoj Dubici juče je obilježeno 26 godina od pogibije pripadnika interventnog voda policije Zorana Bulića. Prilog pripremila Merima Dodik. Sami došu raba tvojego u pokoj, in njej prisnoj ovijek i vijekom amin. Pomenom i Parasusom u Donjoj Gradini obilježeno je 26 godina od stradanja mladog pripadnika policije Zorana Bulića. Kod spomena obilježja poginulom Zoranu Parasus je služio dubički sveštenik Branko Repaja. Kao i svake godine na ovom mjestu 19. septembra okupili su se članovi porodice, ali i svi oni koji odaju počast borcima Republike Srpske koji su svoje živote položili za otadžbinu. Vijenci i cvijeće položili su načelnik opštine Radenko Reljić i predsjednik Skupštine opštine Bratske opštine Bela Palanka Aleksandar Pejičić, delegacija opštinske boračke organizacije Kozarska Dubica te delegacija policijske stanice Kozarska Dubica i policijske uprave Prijedor. Rođeni brat poginulog Zorana, Goran Bulić, rekao je da porodica već 26 godina živi sa istim bolom. Pa teško je svaka nam je godina ista, bol ista, nedostatak je ogroman koji mi to ne možemo ni preboliti. Tako sa tim živimo već 26 godina. Dječica su u njegove svake godine, a sad smo dobili ove godine i unuke na malu. Stvarno, on je dobili unuku malu Juliju. Izgubili smo ove godine majku, nažalost, koja ove godine sad prvi put nije sa nama. Stanka moja. Teško je. Ovdje ima mnogo ljudi koji svake godine dolaze. Znači, ne vezano ni za što oni liče, dolaze radi tog poštovanja i da upale tu svijeću da se poklone tom heroju činu na ovom današnjem danu odbrane naše Kozarske Dubice. S tim što je poštovanje i u Dubici, tako kad god možemo odemo, upalimo svijeće. Moj Zoran što je dao svoje živote, nije jedina žrtva na ovim prostorima tog dana 19. 18. je u Dubici dole i tako. Tu kad se poklanjamo, poklanjamo za sve naše junake, naše borce srpske koji je dao svoj život, nešto neprocjenjivo što se može dati jedan čovjek od sebe da se odbrani to svoje otadžbina i kuća i dom. Ta dječica naša, da ne Bog slobode da se nikad više to nešto ne ponovi nikom narodu, da živimo u slobodi, da se razvijamo. Teško je i tako. Načelnik opštine Radenko Reljić izjavio je da čuvena topola užasa koja se nalazi na ovom mjestu u Donjoj Gradini još nosi ožiljke borbe iz septembra 1995. godine jer se na njoj vide hiljade metaka ispucanih u toku te borbe. Prije 26 godina je ovdje nastavljena bitka, odnosno napad na Kozarsku Dubicu, odnosno zapadne granice Republike Srpske. Kao što sam već rekao, većina vojne efektive je bila tada na koridoru, a liniju su ovdje čuvali pripadnici starije populacije i nešto malo policije. U toku toga napada ovdje je bila ta čuvena amfibija koja je prešla granice između Hrvatske i Republike Srpske i amfibija je imala zadatak da obezbede ovdje masobrane i tu su njihove elitne jedinice dočekane sa velikom odbranom u smislu, znači, da se ne pomiri stanovništvo sa ovoga područja i upravo zahvaljujući pripadnicima redovne civilne policije koji su bile ovdje raspoređeni, zaustavljen je taj napad i sva sreća da je ta amfibija naletala protiv Tenkovskom miru gdje je prihvaćena paljba, mora krsna vatra i zaustavljen je taj glavni napad koji ima za cilj da se ovdje stvori mosobran i velike vojne efektive Hrvatske vojske koje su bile s druge strane trebali su da nakon uspostavljanja tog mosobrana krenu prema Dubici, prema Draksinića, onda da se otvori kompletan put prema Banja Luci. Međutim, to nije pošlo Hrvatskoj vojsci za rukom zbog toga što su ovdje bili odlučni ljudi, pripadnici vojske i policije koji su prihvatili tu
borbu. Nažalost, tada je poginuo i Zoran Bulić, zadnji čovjek koji je poginuo na odbrani Republike Srpske kao pripadnik policije. Vidjeli smo danas njegovu porodicu, uplakane lica, majke i dvije čerke, rodbine i prijatelja. Vidite, danas imamo i delegaciju iz opštine Bela Palanka i predsjednika Skupštine kojeg smo danas upoznali sa tim istorijskim događanjima koji su bile na ovom mjestu. I čuvena topola užasa i dalje nosi te ožiljke gdje se vidi hiljade metaka koji su bili ovdje ispucani u toku te borbe, znači koji nose trajni žig, šta se to zapravo dešavalo ovdje našim prostorima. Svakako, kako god da bilo, mi moramo voditi računa o porodici, o čerkama i država naravno može radi ono koliko može sa svojim mogućnostima. I ova borba koja se desila na kraju ovoga rata nikad ne smije biti zaboravljena i moramo više raditi na masovnosti, pogotovo to što se to radi na području memorijalnog kompleksa Gradina, koji je inače poznata mjesta stradanja našeg naroda. Ono što je možda dobro spomenuti da su predsjednici, odnosno gospodin Vučić i gospodin Dodik odlučili da se na memorijalnom kompleksu izgradi jedan veliki kompleks, spomenik u čast žrtava Drugog svjetskog rata. Također, znači, to će biti pridati i ovi borci, ljudi koji su iz ovoga otmičkog rata nastradili ovdje, dali svoj život. Ovo je danas bila jedna skromna komemoracija i ovo svakako mora se nastati u budućnosti i moramo mlade generacije učiti šta se to dešavalo u našoj skorijoj istoriji. Ovo je jedno od velikih istorijskih bitaka ne samo za Kozarsku Dubicu, Republiku Srpsku, nego i za sve nas koji živimo u Republici Srbiji i mogu slobodno reći da se Srbija brani ovdje i da je Zoran svojom žrtvom dao primjer kako to treba raditi, izjavio je predsjednik Skupštine opštine Bela Palanka Aleksandar Pejčić. Kao što ste rekli, prvi put sam ovdje na pomenu Zoranu i svim žrtvama rata. Pravo da vam kažem, iskreno nisam se osjećao ovako nikad. Više sam potresen nego bilo kada. Bio sam u Donjoj Gradini toliko puta, znamo cijelu priču, znamo šta se sve dešavalo ovdje. Ovo je jedna od velikih historijskih bitaka, ne samo za Kozarsku Dubicu, ne samo za Republiku Srpsku, već i za nas, Srbi. Sve koji živimo u Republici Srbiji, mogu slobodno reći da se Srbija brani ovdje. I da je Zoran svojom žrtvom dao primjer kako to treba raditi. I pravo da vam kažem, veličina ovih bitaka koje se ovdje odigrale su veličini Kosovske bitke. Toliko junaka, toliko ljudi koji su samo svjesno otišli i dali svoj život da bi odbranili našu decu i našu teritoriju. I prosto ja mislim da ne želim da ikada više prisustvujemo bilo kakvim ovakvim komemoracijama, da bude mira i stabilnosti kao što je mir i stabilnost u regionu i nadam se da će tako i ostati. A što se tiče nas koji smo u Srbiji, možete slobodno da računate da ćemo uvijek naći načina da pomognemo kao što smo pomagali i do sada. Predsjednik Skupštine opštinske boračke organizacije Nenad Pulić rekao je da su ovo dani sjećanja na velika stradanja za našu opštinu i narod, ali i dani veličanstvene pobjede srpske vojske i policije. Mi smo se danas okupili ovdje na mjestu pogibije policajca Zorana Bulića, a povodom obilježavanja 26. godišnjice slamanja neprijateljske ofanzive na Republiku Srpsku i na teritoriju opštine Kozarska Dubica. Već sam rekao da su to dani velikih stradanja za našu opštinu i za naš narod. Međutim, ovo su dani i veličanstvene pobjede srpske vojske i policije, koju su izbojavali nad brojčano nadmoćnim neprijateljem, dobro organizovanim elitnim jedinicama hrvatske vojske. Što je za njih bio svakako, što je njihov poraz bio veći i naša pobjeda je veličanstvenija i bolja. Godišnjica pogibije Zorana Bulića uvrštena je u program obilježavanja septembarskih dana odbrane grada. Septembarski dani odbrane Kozarske Dubice nastavljaju se sutra obilježavanjem dana 11. Dubičke brigade i školskom biciklijadom. U skladu sa odlukom organizacionog odbora, a zbog složene epidemiološke situacije u našoj opštini, obilježavanje Dana brigade biće organizovano sutra 21. septembra u manjem obimu i sa ograničenim brojem učesnika. U spomen hramu Svete Petke sa početkom u 9 časova biće služena sveta liturgija. U 10 časova služit će se parastos i pomena stradale heroje, a potom položiti cvijeće ispred spomen ploča sa imenima poginulih boraca u odbrambeno-otadžbinskom ratu iz naše opštine. U okviru septembarskih dana odbrane sutra će biti organizovana i 17. po redu školska biciklijada na relaciji Kozarska Dubica-Moštanica, koja će u 10 časova startovati sa platoa preko puta hipermarketa Bingo.
Na biciklijadi će učestvovati dubički osnovci, učenici 7., 8. i 9. razreda i članovi školskih saobraćajnih sekcija, njih 104. A za bezbjednost učesnika i organizaciju biciklijade biće zaduženo 15 dubičkih srednjoškolaca. Po dolasku na cilj, učesnici biciklijade će obići manastir Moštanica, a potom će biti organizovane tradicionalne sportske aktivnosti, biciklistički slalom, biciklistički brzinac i fudbalska utakmica. Od posljednjeg izvještaja o epidemiološkoj situaciji u Republici Srpskoj u posljednja 24 časa izvršeno je testiranje 242 laboratorijska uzorka, a novi virus korona potvrđen je kod 76 osoba. Radi se o 45 muškaraca i 31 ženi, od kojih je 17 mlađe, 32 srednje i 27 osoba starije životne dobi. Prema mjestu prebivališta 21 osoba iz Bijeljine, 16 iz Banja Luke, a novooboljelih ima u još 13 lokalnih zajednica. U Kozarskoj Dubici nije bilo novoinficiranih lica. U posljednja 24 časa Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je 18 smrtnih slučajeva. Radi se o 10 muškaraca i 8 žena srednje i starije životne dobi. Ukupan broj hospitalizovanih u Republici Srpskoj je 720. Na respiratoru je 56 osoba, a po zdravstvenim nadzorom trenutno je 7591 osoba. U našoj opštini ove sedmice nastavlja se vakcinacija građana protiv virusa korona. Na vakcinalnom punktu u Domu zdravlja, u bivšem objektu internog odjela, vakcinacija će se vršiti u dva termina, sutra 21. septembra i u četvrtak 23. septembra, od 11 do 14 časova. Iz Doma zdravlja Kozma i Damjan pozivaju zainteresovane građane koji žele da se vakcinišu sa vakcinom Sinopharm, Pfizer i Sputnik V, prva komponenta, da se bez prethodnog zakazivanja dozovu na javni poziv za vakcinaciju. Prijedorska policija u saradnji sa policijskom stanicom Kozarska Dubica uhapsila je lice iz Kozarske Dubice koje se sumnjiči da je nakon svađe autom udario drugo lice. Policijski službenici Policijske uprave Prijedor dana 19. septembra 2021. godine lišili su slobode lice NV iz Kozarske Dubice zbog postojanja osnova sumnje da je počinio krivično djelo ubistva u pokušaju. Osumnjičeni se tereti da je navedenog dana oko 1 čas i 15 minuta nakon ponoći u Kozarskoj Dubici, nakon verbalne svađe sa licem MT iz Kozarske Dubice, vozilo marke Mercedes istom nanio tjelesne povrede. Pod nadzorom Okružnog javnog tužilaštva Prijedor preduzete su sve potrebne istražne radnje u cilju pribavljanja dokaza i utvrđivanja okolnosti izvršenja krivičnog djela. Vozilo kojim je počinjeno krivično djelo je oduzeto, a osumnjičeni NV je uz izvještaj o počinjenom krivičnom djelu ubistvo u pokušaju predat u nadležnost postupajućeg tužioca Okružnog javnog tužilaštva Prijedor, saopšteno iz Policijske uprave Prijedor. Kod vozača automobila Opel inicijala DG iz Gradiške i suvozača AM iz Gradiške, pripadnici policijske stanice Kozarska Dubica utvrdili su prisustvo droge u organizmu, a kod vozača je pronađena i droga, saopšteno iz policijske uprave Prijedor. Policija je kod vozača pronašla 35 grama spida, 65 grama marihuane i digitalnu vagu. Oduzeti predmeti biće deponovani u depozit osnovnog suda u Kozarskoj Dubici. Nakon kompletiranja predmeta, Okružnom javnom tužilaštvu Prijedor protiv DG biće podnesen izvještaj za počinjeno krivično djelo neovlaštena proizvodnja i promet droge. U Prijedoru su završeni 49. književni susreti na Kozari. U subotu je održano veče laureata, na kojem je nagrada ovogodišnjih susreta dodijeljena pjesniku iz Dalja u Hrvatskoj Đorđu Nešiću. Tročlani žiri jednoglasno je odlučio da nagradu književnih susreta na Kozari, koja nosi ime Skendra Kulenovića, autora čuvene poeme Stojanka majka Knežopoljka, dodijeli Nešiću. U obrazloženju se ističe da je Nešić najizrazitiji liričar među savremenim srpskim pjesnicima. Svoju prvu zbirku pjesama Nešić je objavio 1985. godine. Od tada su njegove pjesme zastupljene u antologijama srpske poezije, a autoru su dodijeljene brojne vrijedne nagrade i priznanje. Nagradu laureatu uručio gradonačelnik Prijedora Dalibor Pavlović, koji izrazio zadovoljstvo što je ovogodišnja nagrada pripala Nešiću, pjesniku koji je ranije pomagao književne susrete na Kozari.
Organizator i generalni pokrovitelj 49. književnih susreta na Kozari i grad Prijedor. Suorganizatori su gradovi Banja Luka i Gradiška, te opštine Laktaši, Srbac, Kostajnica, Novi Grad i Kozarska Dubica, a pokrovitelj Ministarstvo prosvjeti i kulture Republike Srpske. Na sajmu knjiga u Banja Luci Narodna biblioteka je nabavila 129 novih naslova. Za ovu redovnu obnovu knjižnog fonda izdvojeno je 1650 maraka iz budžetskih sredstava opštine koje imamo na raspolaganju za ovu svrhu, kazala je direktor Narodne biblioteke u Kozarskoj Dubici Danijela Balaban. Ona je rekla da će novi naslovi sigurno obradovati čitaoce, posebno ljubitelje beletristike koja je i najtraženija u biblioteci. Pored beletristike, među novitetima je određeni broj knjiga za djecu i tinejdžere, kao i knjige koje se bave istorijom, modernom psihologijom, navela je Balabanova. Ona je kazala da se sve nove knjige mogu pogledati u biblioteci, te da će nakon njihove obrade biti dostupne u pozajmnim odjeljenjima Narodne biblioteke. Slijede dvije servisne informacije. Tokom jučerašnjeg dana prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja pomoć ljekara zatražilo je 41 lice. Danas je u našem gradu temperatura vazduha iznosila 17 stepeni Celzijusa, a relativna vlažnost vazduha 71%. Rukometašice Knežupoljke su na startu premijer ligaške sezone slavile protiv Mire iz Prijedora. U utakmici prvog kola Premijer lige Bosne i Hercegovine odigranog u subotu, Dubičanke su na domaćem terenu pobjedile rezultatom 23:20. Strijelci za Knežupoljku bile su Stanica 9 pogodaka, Gavrilovica 5. Baruđija i Ćesto su postigle po 4 gola, a Majkić 1. Iz uprave kluba su djevojkama i treneru čestitali pobjedu, a publici zahvalili za podršku bez koje bi, kako kažu, mnogo teže bilo doći do pobjede. Na ovoj utakmici podršku sa tribina imale su i od Darka Banca, predsjednika Skupštine ženskog rukometnog kluba Knežupoljka. Čestitajući rukometašicama pobjedu na startu sezone, Banjac je rekao da će se potruditi da se ovim mladim damama obezbijede najbolji mogući uslovi za trening i igru, jer one naš grad predstavljaju u najboljem svjetlu širom Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Utakmicu drugog kola Premijer lige Bosne i Hercegovine Knežupoljka će igrati u subotu u gostima kod izviđača iz Ljubuškog. Nova takmičarska sezona je počela iz rukometaše Kozare. U prvom kolu Prve lige Republike Srpske Dubičani su protekle subote poraženi u gostima od Hercegovine. Rezultat susreta odigranog u Nevesinju je bio 32:30 za domaću ekipu. Strijelci u redovima Kozare bili su Stanica 8 golova, Đenadija sa 7, Milisavljević je postigao 5, Handanagić 4, Koz 3, Kondić 2 i Petković 1 pogodak. Iz uprave Kozare su ekipi Hercegovine čestitali na zasluženoj pobjedi. Narednu utakmicu dubički rukometaši igraju na domaćem terenu. U subotu 25. septembra dočekuju ORK Kozara iz Gradiške, a susret počinje u 20 časova. Fudbaleri Borca su protekle subote poraženi u gostima. Susret šestog kola MTL Prve lige Republike Srpske odigran u doboju između Sloge i Borca završen je rezultatom 4:0. U narednom kolu 25. septembra dubički fudbaleri dočekuju Sutjesku iz Foče. Ovaj susret se igra od 16 časova. Uspon na Projsu, najviši vrh Kozare na teritoriji Gradiške koji se nalazi na 871 metru nadmorske visine, bio je cilj tradicionalne planinarske šetnje pod nazivom Sa Patrijom na vrh grada, u kojoj su juče učestvovali članovi planinarsko-sportskog društva Pecija. Staza duga 12 km sa ukupnim usponom od 700 metara bila je srednje zahtjevna i pogodna za sve uzraste. A uz lijepo i sunčano vrijeme i gostoljubivosti domaćina, bio je to pravi ugođaj za planinare, kazali su Dubičani. Cilj akcije bila je promocija planinarenja, šetnje kao zdravog načina života i turističkih potencijala, kao i da se građani upoznaju sa užim zavičajem, te aktivira omladine i građani zrelije dobi da koriste šetačke i planinarske staze u slobodno vrijeme. Za sve učesnike akcije je bio obezbiđen ručak i osvježenje na stazi. Dubički planinari su se zahvalili domaćinu i organizatoru akcije, Planinarsko-sportskom društvu Patrija iz Gradiške, na gostoljubivosti i lijepom druženju. I bile su to novosti, poštovani gledalci. Hvala vam za pažnju i ostanite uz naš program. Da li
vaš automobil ispunjava tehničke uslove i normative za bezbjedno učešće u saobraćaju, provjerite odmah. Nudimo vam kompletnu uslugu registracije i tehničkog pregleda za putnička tereta i priključna vozila, radne mašine i traktore uz najsavremeniju opremu i u najkraćem mogućem roku. Info. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213.